Republika Srpska danas i organizacijom ove manifestacije pokazuje svoju stabilnost, pokazuje interes ljudi za okruženja, pokazuje svoj put, zahvalna Srbiji, ministru Momiroviću i svim njegovom timu što je prepoznalo potrebu da danas bude ulozi zemlje koja je ovdje glavna i u tom pogledu apsolutno želim da kažem da Republika Srpska će nastaviti sa svim drugim zemljama i onima koji žele s nama da radi. Evo za dva dana imamo i veliku delegaciju Mađarske koja će ovdje razgovarati s nama u privredi i o načinu koji ćemo se razvijati. To je sigurno nesumnjivo. Za razliku recimo od Njemačke koja laže savezna vlada i ona njena ministarka Baerbock, kako se zove, koja je sada suzer oni što Putin neće da pregovara sa njom, a sva šta je pričala prije godinu dana, koji kaže mi ćemo obustaviti projekte u Republici Srpskoj. I oni su jesu nešto zaustavili neka tri projekta, ali lažu. Saveznu vladu ne poštuju njihovi privrednici, jer oni nisu raskinuli ugovor. To nam sada pravi problem u smislu da ne možemo da nađemo nove partnere koje već imamo. Mi smo već do sada trebali da uvedemo partnera na ta tri projekta, međutim firme iz Njemačke ne žele da raskinu ugovor. I oni još uvijek žive. Do maja. U maju prestaje naša obaveza. Mi nismo htjeli da to raskinemo, ali onda bi nas tužili pa bi imali onda problem. Tako da kad priča savezna vlada Njemačke o projektima u Republici Srpskoj, onda laže sigurno. Prema tome, ovdje imamo zainteresovane partnere i mi ćemo te zainteresovane partnere okupiti. Ovaj sajam je sigurno nesumnjivo pokazao tu tendenciju. Vjerujem da će iduće godine biti više zemalja i više izlagača. Mi ćemo napraviti infrastrukturu koja je potrebna i ne želimo da promijenimo lokacije ili ovo što smo govorili ranije, taj spoj obrazovanja, nauke, privrede svakako mora da počne odavde. I drago mi je što je primarna odluka organizatora bila da se to baš ovdje organizuje, a ne na nekim drugim mjestima u Banja Luci gdje je to bilo ranije. Želim svima uspjeh. Mislim da ćete vi iz medija moći da vidite potencijale koji nisu mali. Da ćete moći da razbijete malo neke stereotipe o tome. Da ovdje postoji jedna potentna i snažna privredna aktivnost. Kao što je Stevandić rekao, Republika Srpska je po popisu 1.100.000 stanovnika. Realno. Struktura zaposlenih i struktura onih koji rade u javnom sektoru. Gotovo doskora smo živjeli u uslovima istog broja penzionera, istog broja radnika. I u takvim okolnostima Republika Srpska pravi 8 milijardi domaćih proizvoda. I naravno svjesni da ima neki dio sive emisije koji sigurno nije ispod 15%. U svakom slučaju, dakle, Republika Srpska pokazuje svoju sposobnost. I mislim da je to glavni problem zemljama sa zapada koji ne žele da vide sposobnu Republiku Srpsku da može da živi. I zato se udara na njenu sposobnost. Oni bi željeli da smo mi invalid koji jedino što može da radi da nešto moli se po Bosni i Hercegovini da dobije. Način na koji oni djeluju, ovo će najviše će i Republiku Srpsku odvući od bilo kakvih interesa za Bosnu i Hercegovini. I meni je drago što i pored takvih političkih poruka, tenzija koje imamo, ipak ovdje ste imate koliko 300 izlagača, jel? To govori o tome da privreda pobjeđuje svaku vrstu toga. Mi ne pravimo nikakvu destabilizaciju. Naša politika je miroljubiva. Pa i ona, ako idemo da se raziđemo u Bosni i Hercegovini, mi ćemo se raziđi na miran način. Čekat ćemo. Koliko god to bude bilo potrebno, čekat ćemo. Ali na kraju puta mi ćemo izaći iz Bosne i Hercegovine i nećemo da budemo u njoj, ali ona je problem našeg opstanka ovdje. Da nije Bosni i Hercegovine sa svim tvojim stegama koji gledamo, Republika Srpska je bila daleko razvijenija i sposobnija i potentnija i privukla bi značajne investicije. Pa čak kada bi to moglo hipotetički, mi bi danas možda bili lideri u pridruživanju Evropskoj uniji da nije ovih kočica na nivou Bosne i Hercegovine. Ta Evropska unija želi da centralizuje Bosnu i Hercegovinu kroz evropski put i to se neće desiti. To se neće desiti, kao što se neće desiti da ćemo se maknuti dalje od ove priče koja se zove nelegalni Schmidt, lažljivi, prepotentni, podmukli Schmidt koji uporno nastoji da nam ovdje zagoča život. Muslimani u Sarajevu potrče odmah da budu dio toga scenarija nametanja stranaca. Mi smo joj rekli imate 7 dana da pokušamo da to riješimo tako što će stranci reći je ovo ne valje. Evropska unija već rekla, tako da mi smo vjerovali da je to moguće brže završiti. A ako to ne bude, već ćemo
evo, krajem ove sedmice, početkom iduće, pokrenuti inicijativu da na parlamentarnoj skupštini razmatramo ovu situaciju. Ako to ne bude, Republika Srpska će ići svojim putem što se tiče izbornog zakona. I provest ćemo izbor u Republici Srpskoj na osnovu zakona koji će donijeti Republika Srpska. I to je snažna politička poruka o našoj moći i snazi da to uradi. Neki će reći, eto, možda neke zapadne zemlje neće priznati, pa neki priznaju, šta nas briga. Priznat ćemo mi, priznat će mnogi naši prijatelji. Republika Srpska nikad nije imala više vidljivih prijatelja kao što to ima danas. Oni koji spremni da kažu da su prijatelji i da razumiju Republiku Srpsku. A ne prijatelje, naravno, s njima ne možemo da gradimo politiku. Sasvim je normalno da to radimo s prijateljima. A ne prijateljski raspoložene demokratske administracije Sjedinjenih Američkih Država u kontinuitetu ruše Republiku Srpsku od samog dana potpisivanja Dejtonskog sporazuma. I sve smo to izdržali. I sve smo to pokazali da smo stabilni. I da možemo donosimo ove sve procese. I proćemo i ove neke probleme koje imaju najviše mi lično koji smo, evo, na neki način. Da vam pravo kažem šta god to komisio, vjerujem da nisam prolupao, ali ću vam reći da sam ponosan što imam te sramne američke sankcije i što ne moram s njima da komuniciram. Onda ćemo dalje nastaviti da gradimo neke naše odnose koji su mogući sa našim prijateljima. Ponosan na svoje prijateljstvo sa Vučićem, Orbanom, sa Putinom. Ponosan na mogućnost i prijateljstvo koje imamo sa mnogim liderima, sa kineskim ljudima koji ovdje ulažu, sa ljudima iz Slovenije, sa ljudima iz Hrvatske, koji ne prate politike, nego su ovdje zato da ulažu, sa ljudima iz bilo koje druge zemlje. Ali mi i ne treba da to bude nikakva zamjerka nikome. Mi smo, Republika Srpska je u svakom smislu okrenuta ka Srbiji. Srbija je naša matica, to je naša matična zemlja, naš glavni grad je Beograd, nikako Sarajevo, a drugi glavni grad je Banja Luka. I to je ono u čemu mi živimo. Svidilo se to kome ili ne, ko što se nama ne sviđa, da nam uporno nameću da je nama nešto kao Sarajevo glavni grad, nikako nam ono ni grad. Ja da ne bavim svojim poslom koji se bavim, ne bi nikad došao u Sarajevo. Ali eto moram, zato što se tamo održavaju neki sastanak. U svakom slučaju, ovo sam sve rekao, da se zna da ovi privrednici znaju kakvom ambijentu su nalazi Republika i da su došli ipak tu da izlažu i da žele da sarađuju. I to je ono što je važno. I nekim je sretno. Hvala vam svima.